Momčilo Perišić je rođen 1944. godine u Koštunićima kod Gornjeg Milanovca. Završio je Vojnu akademiju kopnene vojske, artiljerijski rod, komandno-štabnu akademiju i školu nacionalne odbrane, a diplomirao je psihologiju na Filozofskom fakultetu. Na početku rata u Hrvatskoj 1991. bio je komandant artiljerijskog školskog centra u Zadru, a potom je postavljen za komandanta Bilećkog korpusa. Komandovao je i operacijama na području Mostara. Za komandanta 3. armije sa sedištem u Nišu postavljen je početkom 1993. a avgusta iste godine postao je načelnik generalštaba Vojske Jugoslavije. Na to mesto je bio do 24. novembra 1998. kada je ukazom tadašnjeg predsjednika SRJ Slobodana Miloševića smenjen i postavljen za savjetnika predsjednika Savezne vlade za pitanja odbrane, što je Perišić odbio. Jedan je od malobrojnih oficira poneklih iz bivše JNA, koji je kasnije pravio i političku karijeru. 1999. bio je jedan od osnivača stranke Pokret za demokratsku Srbiju. Kao kandidat demokratske opozicije Srbije izabran je za poslanika Veća Republika Skupštine SRJ, a bio i predsjednik Skupštinskog odbora za bezbednost. Perišić je nosilac više odlikovanja, oženjen je, otac dvoje dece. Optužnica protiv Perišića obelodanjena je 7. marta 2005. kada se dobrovoljno predao i istog dana otišao u pritvorsku jedinicu tribunala. Suđenje je započelo 2. oktobra 2008. godine.